Jačanje demokratske kulture dijaloga i unapređenje saradnje institucija vlasti i organizacija civilnog društva u Republici Srpskoj, podsticanje razvoja civilnog društva i dobre uprave u Srpskoj teme su ovogodišnje konferencije u organizaciji udruženja mreža nevladinih organizacija Republike Srpske. Želimo da ta saradnja bude značajnije i bitnije unaprijeđena jer postoje osnovi za to i sigurno da i civilno društvo, ali i državna uprava zaslužuje kvalitetniju saradnju, a dijalog je osnova to. Prije dvije godine studentska konferencija Univerziteta Srbije SKONUS i Unija studenata Republike Srpske potpisali su sporazum o saradnji u oblasti studentskog organizovanja, a radi se i na izmjeni nastavnog plana i poboljšanju studentskog standarda te o dualnom obrazovanju koje je uvedeno u visoko obrazovanje u Republici Srbiji. Sa našim kolegama ćemo podeliti ovaj modalitet za koji smatramo da je jako perspektivan za sve mlade ljude, kako treba da stiču pored nastavnog znanja na samim fakultetima i praktično znanje u kompanija. Razgovarali smo o projektu koji smo prošle godine započeli, a to je obeležavanje srpskog jedinstva i dogovorili smo se da ćemo ove godine ovde na Palama zajedno organizovati veliki skup studenata od preko 1000 studenata iz Republike Srpske i Republike Srbije povodom obeležavanja Dana jedinstva. Mi smo zajedno i članice Evropske studentske unije, tako da predstavljamo naše studente zajednički tamo i nastupamo zaista u svim poljima zajedničkim snagama. Za dualno obrazovanje gdje ćemo težiti da implementiramo na što bolji način njihovu praksu i da u narednom periodu svoje studijske programe prilagodimo još više potrebama tržišta rada kako bi stvarali kadar koji će sigurno lako da dolazi do posla. Saradnja Republike Srpske i Srbije na svim nivoima je izuzetno značajna i dragocjena po pitanju očuvanja našeg identiteta, ali i u oblasti obrazovanja, istakao je ministar prosvjete, nauke i tehnološkog razvoja u vladi Srbije Branko Ružić. Mi smo zaista i taj zakonodavni okvir zaokružili donošenjem zakona o studentskom organizovanju u Srbiji nakon 15 godina čekanja. Studentske organizacije su sada rešile mnoga statusna pitanja ovim zakonom, način i model finansiranja, odlučivanja, strukturu organizacija i svakako omogućeno je da po prvi put na jedan formalno utemeljen način utiču na sve one odluke koje se njih tiču. To je budućnost kako srpskog društva, tako naravno i društva ovde u Republici Srpskoj. I obaveza je i Republike Srbije i Republike Srpske da što više ulažu u obrazovanje, da što više ulažu u opremu, da što više ulažu u infrastrukturu. Naši studenti u Srbiji studiraju pod istim uslovima kao i državljani Srbije i to su zaista neke stvari koje su bitne. Pokušat ćemo da u Republici Srpskoj uzvratimo na isti način za studente iz Srbije koji studiraju u Republici Srpskoj. I danas na ovom sastanku sa studentima bilo je prilike da čujemo neke dobre ideje i nadam se da ćemo uspjeti da ih realizujemo. To pokazuje, rekao bih, dobru saradnju političkih rukovodstava Republike Srpske i Republike Srbije. Naše zajedničke napore da preuzmemo sve primjere dobrih praksi iz Republike Srbije i opredeljenost naših ljudi da permanentno radi na tom pitanju kako bi u partnerstvu sa ljudima iz Srbije razvijali sve ostale segmente ovdje u Republici Srpskoj. U pratećem programu biće održana promocija knjige doktora Slavka Ždrala Borba moja za živote drugih, sjećanje 1992-2020, nakon čega će biti otvorena izložba fotografija povodom 30 godina od osnivanja Republike Srpske. Organizator regionalne konferencije udruženje mreža NVO Republike Srpske uz podršku uprave za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu, Ministarstva spoljnih poslova Srbije i Olimpijskog centra Jahorina.